Zahvaljujući glasovima građana, informatički kabineti i još 20 osnovnih škola u Srbiji bit će opremljeni savremenom računarskom opremom. Telekom Srbija, u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, kroz projekat Stvaramo znanje, već 5 godina podržava razvoj informatičke pismenosti kod najmlađih i do sada je uložio 100 miliona dinara u opremanje 100 informatičkih kabineta u 100 osnovnih škola u svim krajevima naše zemlje. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja svake godine daje predlog 40 osnovnih škola kojima nedostaje informatička oprema i koje učestvuju u glasanju na zvaničnoj Facebook stranici MTS Tvoj svet. Odluku o tome koje škole će dobiti vrednu donaciju Telekoma Srbije donose građani. Škole su podeljene u 4 geografske oblasti kako bi đaci u svim krajevima zemlje imali podjednak pristup savremenoj informatičkoj opremi. Po završetku glasanja u svakom ciklusu bira se 20 škola po 5 iz svake oblasti koje dobijaju novu računarsku opremu. U strateškom opredeljenju da podršku usmeri na unapređenje uslova za sticanje znanja i razvoj mladih talenata, Telekom Srbija pokrenuo je projekat Stvaramo znanje 2017. godine, kada je informatika i uvedena kao obavezan predmet u osnovne škole sa ciljem da dodatno podrži uključivanje osnovaca u svet digitalnih tehnologija, kako bi uz podršku nastavnika stekli odgovarajuća znanja i veštine. Projekat Stvaramo znanje deo je krovnog programa Telekoma Srbija Pokrećemo pokretače, koji osnažuje institucije i pojedince da u svom okruženju pokreću pozitivne promene i na takve poduhvate motivišu i druge članove zajednice. Projekat prati savremene tokove u obrazovanju i potrebu za unapređenjem digitalne pismenosti od samog početka školovanja, što potvrđuje i stav nadležnih institucija da od prošle godine i za učenike prvog razreda osnovnih škola bude uveden novi predmet pod nazivom Digitalni svet.